Zeta je zaslužila prvi trijumf ove sezone protiv ekipe iz Danilovgrada, a bez tri boda ostala je u sudijskoj nadoknadi. Iskra ni u šestom uzastopnom meču nije zabilježila pobjedu. Gost je bio bolji od starta, a iznenadan poklon dobio je već u četvrtom minutu. Golman Kordić je oklijevao i pogodio Mijata Lambulića, lopta nije završila u mreži. Malešević na suprotnoj strani 7 minuta kasnije kao da je bio nespreman i neodlučan nakon centaršuta Lukovića. Fudbaleri Iskre, nepovezani na sredini mnogo grešaka u odbrani daleko od suparnika. Jednu takvu situaciju u 17. minutu iskoristio je Vasko Kalezić, asistent Milojko. Novi kiks domaćina nije krunisala pogotkom ekipa iz Golubovaca. Mijata Lambulić je došao do lopte, proigrao Kalezića koji je prevario istrčalo Kordića. Boričić je požrtvovanim vraćanjem i intervencijom spriječio Burzanovića da duplira prednost. I pored slabog izdanja u prvom poluvremenu, Petrović je bio u prilici da poravna u 34. minutu. Lijepo se u prijemu oslobodio Ceklića, ali šutirao u Radulovića. U prvom minutu sudijske nadoknade nova šansa za Zetu. Šahman je izgubio loptu, ponovo brza akcija Kalezića, Lazara Lambulića, ali od Burzanovića uspješniji Kordić. Greške su se i u nastavku ređale u timu iz Danilovgrada, iako je trener Nedović izmjenama pokušavao da poveže redove. Zeta se povukla, čekala je šanse iz kontre i bilo ih je. U 55. minutu čak tri situacije pred golom Kordića. Kalezić je izblokiran, Lazaru Lambuliću poništen je gol zbog ofsajda poslije dodavanja Ceklića, a Mijat Lambulić se nije snašao nakon nabačene lopte Burzanovića. U 68. odlična duga lopta Milojka. Kalezić je sebičan, imao je dvojicu Lambulića u napadu. Kalezić je bio veoma inspirisan, pa je imao još jednu priliku. Oštro je tukao u golmana. Iskra je tek u finišu krenula svim silama da izjednači i konačno prilika za Petrovića. 60 sekundi je bilo preostalo pa da Zeta prekine niz od 7 utakmica bez pobjede u duelima sa Iskrom. Burzanović, junak trijumfa u prošlom kolu nad ekipom Budućnosti, nespretno je reagovao u svom 16-tercu, faul nad Yamamotom, a rezervista Vladislav Rogošić siguran sa bijele tačke u 94. minutu za 1-1. Rogošić je sva tri gola ove sezone postigao protiv nekadašnjeg kluba. Mislim da su oba dvije ekipe željele pobjedu, išle na pobjedu, ali na kraju bod koji možda ne zadovoljava apetite niti Iskre, niti Zete, ali jednostavno rezultat mislim da je na kraju realan. Mi ne možemo biti zadovoljni, bukvalno Iskra nam je u zadnjem minutu utakmice, da kažem tako, ukrala ta tri boda. Bili smo bolji tokom cijele utakmice, stvarali smo šanse, ali hvala nam još jedan gol da riješimo utakmicu prije. Prvi strelac